Šestočlana ekipa plivačkog kluba Kanjiža nastupila je na plivačkom noćnom maratonu u Sant Andreju u Mađarskoj, što je bio prvi nastup u ovogodišnjoj sezoni. Noćno plivanje u bazenu na 20 km bio je veliki izazov na takmičenju čije je moto "Budi bolji od sebe". U ekipi Kanjiže nastupili su Enis i Ervin Beharović, Gabor Domonkoš, Adel Tandi, Karolj Dukaj i Ivan Pavlov. To je bilo noćno takmičenje. Više puta organizuju to u Mađarskoj, po raznim mestima. Uveče u 8 sati je počelo takmičenje, po pola sata smo se menjali. Svaki takmičar je plivao po pola sata, pa smo onda još jednom morali da plivamo svi po pola sata. I 20 km ekipa je isplivala za 6 sati i 16 minuta. Sa tim smo zauzeli peto mesto od 20 ekipa. Ekipe su bile jake, to je mesto pored Budimpešte i mnogo dobrih plivača je bilo i ekipa. I zadovoljan sam rezultatom i zalaganjem svoje ekipe. Evo, istekla je prošla sezona, kakvi su bili rezultati? Plivački klub Kanjiža je uvek u vrhu u Srbiji u ovom daljinskom plivanju. Plivački klub je prošle godine zauzeo drugo mesto u daljinskom plivanju u Srbiji, ekipno. Ove godine verovatno ćemo isto ostvariti takav rezultat. Ja sam preuzeo, sada imam jednu mladu ekipu. Deca dolaze i učim ih od početka da plivaju i nadam se da će ove godine već i njih uspeti da uključim u takmičenje. Koliko plivača ima okupljeno u plivačkom klubu Kanjiža? Pa, verovatno oko sve ukupno, ja i još jedan trener, imamo ukupno sigurno jedno 50-60 deca. Jo, kakva je konkurencija? Vidimo tu ima koliko trka godišnje na otvorenom pa i u zatvorenom prostoru? Pa nije jednostavno. Krajem juna počinje takmičenje i svake nedelje ima i kad po dva takmičenja idemo širom Srbije. Nije lako ni fizički, ni materijalno, jer to uglavnom roditelji finansiraju svoje deci, ali trudimo se da učestvujemo na što više takmičenja. Odlazak ekipe plivačkog kluba na takmičenje u Sant Andreju organizovan je zahvaljujući Sportskom savezu opštine Kanjiža, koji je obezbedio prevoz.